U današnjem videu radno analiziram vest da je posle više godina razmatranja projekta sledeće generacije stealth borbenog aviona, američka vojska konačno odabrala konstruktora za svoj novi borbeni avion šeste generacije, skraćeno nazvan NGAD. Naime, američko vazduhoplovstvo je juče zvanično dodelilo kompaniji Boeing ugovor za razvoj stealth borbenog aviona sledeće generacije za prelast u vazduhu, odnosno NGAD, koji je sada označen zvanično kao F-47. Ova odluka označava značajan napredak u američkom vojnom vazduhoplovstvu i potvrđuje napredak u domenu strateških tehnologija radi dominiranja nebom usred sve većih globalnih bezbednosnih izazova. Izjava načelnika štaba vazduhoplovnih snaga generala Davida Olvina o dodeli ugovora za projekat američkog vazduhoplovstva NGAD objavljena je 21. marta 2025. godine od strane vazduhoplovnih snaga Sjedinjenih Američkih Država. Saopštenje je dao predsjednik Sjedinjenih Američkih Država, Donald Trump, uz pomoć ministra odbrane Sjedinjenih Američkih Država, Pita Hegseta, i načelnika štaba američkog vazduhoplovstva generala Davida Olvina. Ugovor je potpisan kao monumentalni iskorak u sposobnostima vazdušne borbe sa ciljem da se obezbedi američka dominacija u vazduhu u decenijama koje dolaze. Kako je izjavio predsjednik Donald Trump tokom svog obraćanja u Beloj kući, po mom uputstvu, vazduhoplovstvo Sjedinjenih Država ide napred sa prvim borbenim avionom šeste generacije na svetu. Ništa na svetu mu nije ni blizu. I bit će poznat kao F-47. F-47 nije samo naslednik prethodnih borbenih aviona za prevlast u vazduhu, već uvodi transformacionu sposobnost dizajniranu da dominira u oblastima zasićenom protivničkom protivvazduhoplovnom odbranom, sistemima za protivelektronsku borbu i protivničkom avijacijom. Opisan kao prvi borbeni avion šeste generacije na svetu sa posadom, F-47 će imati moćnu fuziju radarske prikrivenosti, brzine, doleta, veštačke inteligencije i prilagodljivosti. Ovaj borbeni avion je optimizovan za prodor u naprednu protivvazduhoplovnu odbranu i deluje kao centralni borbeni sistem šire mreže sistema sa posadom i bez posade. Kao šesta generacija aviona za superiornost u vazduhu, F-47 će uključivati najsavremenije stealth oblikovanje aerodinamičkog profila aviona i materijale za poboljšavanje preživljavanja, zajedno sa naprednim pogonom sledeće generacije koji omogućava povećani dolet i performanse superkrstarenja. F-47 će integrisati naprednu avioniku i senzore sa ugrađenom veštačkom inteligencijom kako bi podržao donošenje odluka u realnom vremenu, omogućavajući pilotima da se fokusiraju na izvršenje misije. Arhitektura otvorenog sistema će takođe omogućiti brze nadogradnje i besprekorno dodavanje novih tehnologija tokom njegovog životnog ciklusa. F-47 je osnovna platforma sa posadom u široj NGAD strategiji kao sistem sistema. Ovo uključuje program pratećih borbenih letelica koji razvija bespilotne ili poluautonomne bespilotne letelice koje će dejstvovati zajedno sa F-47. Ovi krilni pratioci ili Loyal Wingman će imati višestruke uloge od nadzora i ometanja do podrške za napad, povećavajući operativnu efikasnost F-47 i istovremeno smanjujući rizik za pilote. Ova integrisana familija pilotiranih i bespilotnih sistema odražava buduću viziju američkog ratnog vazduhoplovstva u umreženom ratu, gde različite vazduhoplovne platforme dele podatke, koordiniraju angažmane i dinamički se prilagođavaju pretnjama koje se razvijaju. Pristup je od suštinskog značaja za postizanje prevlasti u vazduhu u okruženjima zasićenim naprednim raketama tipa zemlja-vazduh, pretnjama elektronskim ratovanjem i borbenim avionima. NGAD program se ranije suočavao sa kašnjenjima jer je američko vazduhoplovstvo pauziralo dodelu ugovora da bi ponovo procenilo i preciziralo zahteve potrebne za buduću platformu za dominaciju u vazduhu. Ovaj potez je naglasio složenost izgradnje sposobnosti koje ne samo da zamenjuje borbeni avion pete generacije namenjen za ulogu prevlasti u vazduhu F-22 Raptor, već ga i prevazilazi u svakom operativnom domenu. U budžetu za fiskalnu 2025. godinu američka administracija zatražila 2,75 milijardi dolara
za finansiranje istraživanja i razvoja programa NGAD i dodatnih 557 miliona dolara za program Loyal Wingman, kao ulaganje od kritične važnosti kako bi se osiguralo da Sjedinjene Američke Države zadrže prednost nad svojim protivnicima u vazdušnim borbama. Ograničenja borbenog aviona F-22 koji je ušao u službu 2005. godine postalo se očigledno u suočavanju sa pretnjama raketa dugog dometa i ogromnim geografskim prostranstvom Indo-Pacifika. Njegov relativno kratak borbeni radijus i nosivost ograničavaju njegovu sposobnost da deluje na velikim udaljenostima bez podrške letelica tankera, velikih aviona koji su veliki ispor cilju u vazduhu u sukubu visokog intenziteta. Ovi nedostaci su naveli američko vazduhoplovstvo da konstruiše platformu sa znatno većim doletom, sposobnošću većeg preživljavanja i autonomijom. Boeingov izbor za F-47 predstavlja ključno dostignuće za kompaniju, posebno imajući u vidu da kineske kompanije već uveliko testiraju borbene avione 6. generacije, što sam objavio u svom prethodnom video radu koji možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. Dodela ugovora za F-47 pozicionira kompaniju Boeing kao vodećeg proizvođača američke vojne industrije sledeće generacije i očekuje se da će revitalizovati svoj portfelj borbenih aviona, jer sad u svom portfoliju ima proizvodnju F-18 varijante EFG kao i F-15 EX Eagle 2 za američku mornaricu i ratno vazduhoplovstvo. Početna faza projekta NGAD razvoja inženjeringa i proizvodnje je procenjena na preko 20 milijardi dolara sa projektovanom ukupnom vrednošću životnog ciklusa od nekoliko stotina milijardi, kako proizvodnja i održivost projekta budu sazrevali tokom vremena. Za razliku od prethodnih generacija borbenih aviona, F-47 je dizajniran sa akcentom na operativnu fleksibilnost i brzo raspoređivanje. Zahtevaće manje osoblja i manje podrške za infrastrukturu, što povećava njegovu globalnu mobilnost i operativnu upotrebu. Ove karakteristike su ključne za reagovanje na nepredvidive pretnje koje se brzo menjaju u potencijalnom sukobu. Sa F-47 koji ulazi u razvoj, NGAD program stvara novu eru strateške dominacije za američko ratno vazduhoplovstvo, dok kineska vojna industrija svakako prednjači u ovoj oblasti, što je očigledno ubrzalo odluku američkog rukovodstva o početku konstruisanja američkog borbenog aviona 6. generacije.